Najčešća asocijacija za Gradačac jeste šljiva, ali to je lokalna zajednica koja nudi mnogo više. Smješten na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine, Gradačac se prostire na 218 kvadratnih kilometara i povezan je sa ostatkom zemlje asfaltnim putevima iz 4 različita pravca. Riječ je o mjestu sa bogatom historijom i nadaleko poznatim starim gradom, kojeg krasi gradina sa kulom Huseina kapetana Gradaščevića iz 18. stoljeća. Gradačac ima jako povoljan geografski položaj, dakle nalazimo se veoma blizu evropskih, da tako kažem, koridora, jako dobro smo povezani sa Evropskom unijom, svega smo 20 km od prvog graničnog prijelaza. Gradačac je jedna od rijetkih općina ili evo konkretnije jedina općina, odnosno grad u Tuzlanskom kantonu koji je nosilac prestižnog BFC certifikata, odnosno certifikata grada sa povoljnim poslovnim okruženjem. Gradačac broji skoro 40.000 stanovnika koji čine zajednicu obrazovanih, inovativnih, ekološki osviještenih, sigurnih i ravnopravnih građana. Spada među 3 najrazvijenija grada u Tuzlanskom kantonu sa 52 preduzeća na 1000 stanovnika, što je podatak koji dovoljno govori o razvijenom poduzetničkom duhu i naprednoj društveno-poslovnoj infrastrukturi. Posjedujemo 4 razvijene industrijske zone. Ono što također treba naglasiti jeste činjenica da u tim industrijskim zonima grad Gradačac raspolaže svojim građevinskim parcelama koje su na raspolaganju svim zainteresovanim privrednicima za eventualna ulaganja. Na našim web stranicama svi zainteresovani privrednici mogu dobiti sve potrebne informacije kada je u pitanju ulaganje, kada je u pitanju dokumentacija, slobodne građevinske zone, određene potrebe na ovom prostoru i s te strane, dakle, mislimo da kada je podrška biznisu u pitanju, naš zadatak i naša obaveza će u svakom slučaju biti kvalitetno izvršena. Gradačac je inače, ajmo reći, mljekarski dio, pošto imamo 2 od 5 najvećih mljekara u Bosni i Hercegovini su u Gradačcu, između ostalog i Mi 99. I ono što mogu reći da iz godine u godinu, znači, mliječna industrija 99 raste. Fabrika upošljava preko 90 radnika trenutno, otkupljujemo mlijeko sa domaćeg tržišta, isključivo sa teritorija Bosne i Hercegovine. Na godišnjem nivou proizvedemo preko 30 miliona kilograma gotovog proizvoda. Na području Gradačca posluje više privrednih subjekata iz oblasti metalne industrije, u kojoj je i zaposlen najveći broj stanovnika. Dominiraju kompanije koje se bave automobilskom industrijom, ali tu su i one koje izrađuju alate za automobilsku industriju te ostale neautomobilske komponente. U okviru ovih firmi posjedujemo različite tehnološke procese, od procesa livenja aluminijuma pod pritiskom, procesa kovanja, strojne obrade pozicija za turbokompresore i ostalih alatničarskih poslova i uslužnih djelatnosti. U okviru segmenta ove industrije uposlen je značajan broj uposlenika i među njima imamo različitih profila od mašinskih inženjera, elektroinženjera i ostalih struka. Osim metalne industrije, značajno mjesto u privredi Gradačca zauzima tekstilna industrija, koja zapošljava preko 2000 osoba, a većina proizvoda se izvozi na tržišta širom svijeta. Kontinuirano se ulaže i u infrastrukturu, a do kraja 2020. godine bit će realizovan projekat vodosnabdijevanja Gradačca vrijedan preko 15 miliona eura. Već je završen prečistač otpadnih voda, jedan od najsavremenijih u Bosni i Hercegovini i u toku je realizacija izgradnje oko 40 km kanalizacione mreže, što s jedne strane rješava dugoročno potrebe domaćinstava za pitkom vodom, a s druge strane naravno jako mnogo potpomaže dalji razvoj privrede Gradačca, budući da je prečistač otpadnih voda smješten u industrijskoj zoni i da realizacijom ovog projekta sve otpadne vode iz tog industrijskog dijela bivaju tretirane i prečišćene na adekvatan način. Spomenuli smo na početku kako je šljiva neka vrsta simbola Gradačca, a razlog je više nego očigledan. Naime, na ovom području registrovano je preko 1,2 miliona stabala šljive, koja godišnje daju urod od preko 8.500 tona.
Osim šljive uzgajaju se i trešnja, jabuka te kruška, pa se Gradačac s pravom svrstava u jedan od najvećih proizvodnih i trgovačkih centara koštičavog voća u Bosni i Hercegovini. Tradicionalni sajam šljive, koji datira još od 1969. godine, spada u najstarije sajamske manifestacije u našoj zemlji, a svake godine privuče veliki broj gostiju iz zemlje, ali i iz inostranstva. Gradačačka poljoprivreda ističe se i po savremenim agrotehničkim mjerama koje se primjenjuju, a kvalitet proizvoda je na evropskom nivou, o čemu svjedoče i police različitih marketa u Evropskoj uniji na kojima se već nalaze šljive sa našeg područja. Ovdje se šljiva uzgaja prilično što imamo dobre agroekološke uslove. Imamo klimu koja izuzetno odgovara, imamo onda dosta sunca. I onda naša šljiva je na evropskom tržištu dosta tražena, s tim što ima dobar omjer šećera i kiselina u samom plodu. Kvalifikovana radna snaga u oblasti poljoprivrede, metalne i prerađivačke industrije još je jedna odlika ove lokalne zajednice koja bilježi kontinuiran rast poduzetničke aktivnosti kroz partnerstvo domaćih i stranih investitora. Ono po čemu se Gradačac izdvaja od svih ostalih gradova u Bosni i Hercegovini jeste jedan savremeni trening centar, dakle centar kojeg smo izgradili uz saradnju sa TIK-om i UNDP-om i koji služi privrednicima, dakle da vrlo efikasno i brzo prekvalifikuju određene kadrove. Trening centar će sad u budućem periodu ponuditi dva profila edukacije. Radi se o CNC operaterima za obradu glodanjem i obradu struganjem. Po završetku ove obuke bit će izdavani certifikati koji će omogućiti praktično uz znanja koja oni posjeduju zaposlenje na prostoru Gradačca i šire, također i ako se ukaže potreba van granica Bosne i Hercegovine. S obzirom na obilje prirodnih atraktivnosti i bogato kulturno-historijsko nasljeđe, turizam je jedan od bitnih komponenti daljeg razvoja grada. Tu se prije svega misli na termalne izvore koji su omogućili razvoj banjskog lječilišta te na vještačka jezera koja nude različite mogućnosti za odmor i rekreaciju, čime se Gradačac nametnuo kao iznimno atraktivna turistička destinacija. Banja u Gradačcu postoji unazad 150 godina, to jest ima dugogodišnju tradiciju i čitav ovaj period smo zajedno sa gradom i građanima Gradačca učinili da ona postane prepoznatljiva, ne samo u Gradačcu svakako, nego na Tuzlanskom kantonu, pa i u čitavoj državi Bosni i Hercegovini. Tako da u posljednje vrijeme čak imamo goste iz Evropske unije. Pored ovih sadašnjih 70 soba pravimo novih još 100 soba i nadamo se da u nekakvom roku od godinu, 2 dana ćemo zaposliti još novih 50-ak radnika, svakako time omogućiti i našim gostima i pacijentima da u većem broju nas posjete i svakako bit ćemo vjerovatno još popularniji. Obrazovanje na dohvat ruke, mnogobrojne prilike za zaposlenje, pozitivno poslovno okruženje, čista priroda za odmor i rekreaciju, te domaća zdrava hrana samo su neka od obilježja ovog grada. Nema sumnje da je riječ o mjestu stvorenom po mjeri čovjeka.